Mandatar za sastav nove vlade Republike Srpske Radovan Višković danas je održao konsultacije sa predstavnicima SNSD-a, stranke koji i sam pripada. U priči oko podele stranačkog plena posebno se ističe informacija da će budući ministar pravde biti SNSD-ov Miloš Vukejlović, koji već ima nekoliko funkcija. Borba za fotelje u novom sastavu vlade Republike Srpske ulazi u završnu fazu. Dodik tvrdi da će SNSD imati 10 ministara. Po tom obračunu SNSD treba da ima 9,7 ministara, to znači 10, ali mi smo spremni da uz neke male korekcije vidimo sa koalicijnim partnerima i nekim drugim koji bi ušli u vladu, da to ne bude na toj kvoti koji ima SNSD, da će ono što su naši koalicijni partneri primarno dobili kroz ovu raspodjelu gdje su oni učesnici u ovoj stopi od 100%, to će mi se garantovati. I na taj način ćemo modelirati naravno i sam izbor vlade. Iz Ujedinjene Srpske i dalje traže da na čelo ministarstva koje ova stranka dobije sjedne Natalija Trivić. To je dogovor među koalicijnim partnerima da će Ujedinjenoj Srpskoj pripasti jedno ministarstvo. Koje je to ministarstvo, mi još uvijek ne znamo. Mi smo i naša je želja da Ujedinjenoj Srpskoj i dalje pripadne ministarstvo prosvjete i kulture i da ministar bude Natalija Trivić. Kao budući ministar pravde pominje se i Miloš Vukejlović, funkcioner SNSD-a iz Doboja. Vukejlović već sjedi u fotelji potpredsjednika Skupštine grada Doboja, a obavlja još 5 funkcija, zbog čega je organizacija Transparency BiH već protiv njega podnijela prijavu Komisiji za sukob interesa. Vukejlović je od avgusta 2019. do juna 2021. godine bio član nadzornog odbora preduzeća Gradska toplana AD Doboja, a istovremeno je u 2 mandata bio odbornik u lokalnoj skupštini, a ovakva situacija je jasno zabranjena Zakonom o sprečavanju sukoba interesa Republike Srpske. Pored ovih iz Transparencija navode da je Vukejlović sekretar gradskog odbora SNSD-a u Doboju, direktor zavisnog preduzeća Elektro Doboj, član nadzornog odbora Željeznica Republike Srpske, a on je i predsjednik Dobojskog karate kluba Sloga, koji se finansira iz gradskog budžeta, što je Vukejlovićeva 6. funkcija. Na informaciju da bi Miloš Vukejlović mogao dobiti i 7. ministarsku funkciju, Dodik ovako odgovara. Mi smo rekli da u SNSD-u jedna funkcija da i na izbornom imenovanom mjestu bit će mjerat svega toga. Dakle, oni koji budu ulazili u vladu morat će se očistiti stvari i to će biti mjera naravno svega toga. Ovakav Dodikov odgovor, kažu predstavnici opozicije, jasno pokazuje da od ukidanja višestrukih funkcija neće biti ništa. Oni su najveći protagonisti sukoba interesa, nepotizma i zato smo mi odmah reagovali i rekli da je lažna najava Milorada Dodika da će oni obavljati samo jednu funkciju. I vidjeli ste da se to već raspalo poslije 2 dana. Očigledno, dok je SNSD na vlasti, imat ćete ljude po 5-6 funkcija koji će crpiti javni novac. U žestokoj borbi za funkcije i javne resurse kao negativan primjer posebno se ističe Nina Vukejlović, poslanik SNSD-a u Narodnoj skupštini i donedavna supruga Miloša Vukejlovića, koja je kao delegata iz reda Bošnjačkog naroda u Vijeću naroda Republike Srpske predložila svoju majku Aidu Prešić. Pa prije svega imamo mi privilegiju da se čudimo tome. Ne živimo mi u Danskoj, Norveškoj, mi živimo u Bosni i Hercegovini. Dakle, to su, nažalost, postala opšta mjesta. Dakle, to nije odstupanje od pravila, nego je to pravilo. Predstavnici opozicije upozoravaju da je Nina Vukejlović preko njene majke Aide Prešić u porodičnim vezama sa Obrenom Petrovićem, poslanikom SNSD-a u parlamentu Bosne i Hercegovine. Ovo dokazuje, kažu u PDP-u, da je Doboj postao talac ne samo jedne stranke, nego i jedne porodice.